sporazum o realizaciji programa poljoprivredno-preduzetnički inkubatori za mlade koji je namenjen nezaposlenim osobama do 35 godina danas su potpisali zvaničnici Zrenjanina, Novog Bečeja i Kikinde. Program omogućava nezaposlenim osobama da se dodatno obuče i praktično osposobe da nakon izlaska iz inkubatora započnu sopstveni agrobiznis kroz savremeni uzgoj povrća u plastenicima ili na njivama. Podršku programu u kojem će biti obuhvaćeno 150 osoba pružaju Ministarstvo omladine i sporta i USAID. Za opštinu Kikinda je ovo veoma značajan projekat, kao što su i moji prethodnici rekli, Kikinda je isto opština koja je poljoprivredna pretežna delatnost. Na ovaj način omogućujemo edukaciju našim mladim sugrađanima, a kasnije u kasnijem periodu i da na taj način zasnuju neku svoju proizvodnju na manjim površinama kroz plasteničku proizvodnju i da ostvaruju dohodak za svoje domaćinstvo. Ministarstvo omladine i sporta je od početka sa predstavnicima projekta i predstavnicima ove tri lokalne samouprave učestvovalo u kreiranju ovog programa i doprinosi time što finansijski podržava preko svog projekta Mladi i selo obuku za 150 mladih budućih poljoprivrednika. Kada je reč o poljoprivrednoj proizvodnji u ovom kraju, ona treba više da se preorijentiše ka proizvodnji povrća i na ovom projektu bavimo se time da obezbedimo neke elemente infrastrukture da to bude moguće, kao i da edukujemo mlade ljude u povrtarskoj proizvodnji i da ih stimulišemo da se odluče za tu vrstu proizvodnje, jer više mogu da zarade ako proizvode povrće nego ako proizvode žitarice. Petodnevna obuka za 150 osoba održit će se tokom oktobra u Kikindi, Novom Bečeju i Zrenjaninu.